ističu putem Ministarstva kulture i medija, a s obzirom da je najviše stradala kulturna baština nakon zagrebačkog i petrinjskog potresa, sredstvima Fonda solidarnosti financira se nešto više od 300 zgrada. Više od pola je završilo konstrukcijsku obnovu. Mislim da će oko 80% završiti kompletnu konstrukcijsku obnovu do kraja ove godine. Mi smo ugovorili već nastavak radova, bit će moguće nastavak radova financirati iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti za oko 120 zgrada, ostalo ćemo polako raditi nacionalnim sredstvima. Ovo je generacijski poduhvat svih koji su u tome sudjelovali, inženjeri, izvođači, projektanti, osobe koje vode ove institucije, i drago mi je da i u ovim preliminarnim ocjenama Europske komisije, koja nas je zaista pratila i davala nam potporu, naš pristup obnovi, pristup da smo odlučili obnavljati grad Zagreb, ostale gradove na način da unaprijedimo zgrade i u smislu konstrukcijskom, ali i u smislu energetske obnove i svih drugih suvremenih standarda je ocijenjen kao pozitivan. Ja se s ovog mjesta isto tako u ovom prolaznom vremenu, jer noć nismo gotovi, iskreno svima zahvaljujem.